Stadion u rumskoj Borkovačkoj dolini je bio domaćin još jednoj trećeligaškoj utakmici aktuelne sezone u Vojvodini. Rumski crveni su za rivale imali tim OFK Vrbasa, koji je u veoma dobroj seriji rezultata ovoga proleća. Gost je u Rumu stigao bar kao papirnati favorit, a domaćin sa željom da prekine pre svega post u postizanju golova. Po izuzetno kišovitom danu, samim tim i brzom travnatom tepihu, domaćin ostatka meča vrši pritisak ka zadnjoj liniji odbrane gosta. Momci iz srca Bačke nisu pokazivali previše želje da i sami atakuju na suprotnu stranu terena. U tim retkim pokušajima je najopasniji bio Gojkov, koji se ove zime vratio u Vrbas. Gost u igri praktično koristi samo svoj deo terena i sve je više ličilo na neku vrstu već poznatog bunkera. Često su lopte nasumično slane na polovinu domaćina bez ideje šta sa njom. Retke prilike domaćina za gol su uglavnom završavale tako što su ti šutevi bili neprecizni, traljevi. U drugom delu utakmice domaćin još jače kreće ka gostujućoj mreži. Već u uvodnom minutu dobar pokušaj Cvetkovića, ali je njegov pokušaj izblokiran. Omiljena igra, tačnije nastavak igre iz prekida, Slovenu nije donosila rezultat. Možda i najlepši moment na meču se dogodio posle šuta Arsovića. Pre toga golman loše izbacuje loptu. Ona stiže do Arsovića. Šut, lopta leti ka mreži Vrbasa, ali se golman Grujić vratio i uspeo je da istu sprovede u korner. Gledajući u celini, Sloven ima za čim da žali na ovom meču. Pobeda im je izmakla iz ruku, a Vrbašani su otišli zadovoljni na svoj stadion Vrbaški Šlajs. Sloven OFK Vrbas 0:0. U Kikindi je odigran derbi začelja Srpske fudbalske lige Grupa Vojvodina. Na ovom meču sve se svelo na posljednji minut utakmice kada je dosuđen kazneni udarac. Golman Jordanov je skrivio penal, a Miodrag Milenković sa bele tačke je bio precizan za pobedu ekipe OFK Kikinde sa rezultatom 1:0. U ostalim utakmicama su upisani ovi rezultati: Mladost Omoljica, Sloga Čonoplja 1:3, Sloven Ruma, OFK Vrbas 0:0, Hajduk Divoš, Inđija 2:0, Mladost Bački Jarak, Jedinstvo Stara Pazova 0:1, Verternik, Omladinac Novi Banovci 2:1, Železničar Inđija, Naftaga Selimir 2:3, OFK Bačka, Bačka Palanka, Dinamo 1945 Pančevo 3:1. Sportski pozdrav, dobrodošli na YouTube kanal Media Live TV, dobrodošli na derbi meč 19. kola Vojvođanske fudbalske lige Istok, duel domaćeg Logonja i ekipe OFK Gradilica iz Rejna. Prelazimo tamo Mršović, dugačka lopta na desnu stranu napada Gradilice, Matić, evo lopte za Baroševića, Barošević ima li gola, ne, kakvu priliku Barošević nije iskoristio, Prec. Seča ovaj pas Kostadinović. Ivić udarac. Odlična intervencija Kojića, bit će korner. Zekanović. Titin, nije stigla lopta do Titina, odnosi Kostadinović. Mršović. Prolazi precaj Titina, Mršović. I dalje Mršović. Traži prostor za udarac. Mršović u bliži ugao, sjajna intervencija Kojića. Grujić, Stamenović, dobro se zagradio, Jovan Vasić, udarac, sjajna intervencija Đorđa Kojića, Dodić, evo odlična lopta za Ivića, Ivić, dobar potez Ivića, Ivić i dalje, Ivić, udarac Ivića, brani Kojić, Stamenović, kakva je ova prilika bila za domać, Vasić, ono lopta za Vasića, ubačena lopta na drugoj strani, Tivi Stamenović, 1:0! 1:0 vode domaći strelac, broj 20, Danilo Stamenović na sjajan centar šut Jovana Vasića.
Tasić. Titin. Vlaučin, udarac Vlaučina, nije bio snažan, ali je lopta išla u gol. Evo Mršović iz drugog plana, Mršović, brani Kojić. Na kraju sjajni Tasić, ali još jednom Kojić spašava Gradnulicu. Barošević. Vlaučin. Dobra lopta, Matić, ima li gola, ne! Prekšaj u napadu. Dodić, došao je tu, pomogne Karan u odbrani. Gardinovački. Matić i Kovač. Lopta na levu stranu za Vlaučina, Vlaučin je brz. Brzi Igrujić, Vlaučin, ulazi u kazneni prostor, Vlaučin. Evo prilika za Gradnulicu. Koliko sreće sada. Tasić, centar, šut, Zekanović, brani Tešović. Mijatov. Dobar potez Karana, nije lopta stigla do Vlaučina. To bi bilo to, završeni derbi meč 19. kola Vojvođanske fudbalske lige Istok. U Glogonju, Glogonj 1, Gradnulica 0. U ostalim utakmicama 19. kola Vojvođanskog Istoka su zabeleženi sljedeći rezultati. Jedinstvo Vlajkovac, Bora Starčevo 1:0. Vojvodina 1928 Perles, jedinstvo Banatsko Karađorđevo 2:4. Kozara, Banatsko Veliko Selo, Sloboda, Novi Kozarci 1:2. Napredak Šestrek, Dolovo 2:2. Polet Idvor, Budućnost Srpska Crnja 7:0. OFK BG Žitište, Zadrugar Lazarevo 1:1. Crvena zvezda je u ovom kolu bila slobodna. Fudbalski stadion kraj Doma kulture u Beški je bio domaćin derbija 19. kola Vojvođanske fudbalske lige Grupa Jug. Akteri na terenu za igru su bili domaći igrači Hajduka i pećinački Donji Srem 2015. Dva tima iz gornjeg dela tabele, a pećinčani su branili položaj broj 2 na tabeli. U godini jubileja Beščani svim srcem žele da se domognu trećeligaškog društva i samim tim ponovi istorijski uspeh iz kraja prošlog veka. Sama utakmica veoma zanimljiva, ali vremenski uslovi nisu bili naklonjeni akterima na terenu za igru. Gost prvi trese rivalsku mrežu i to preko Aleksandra Ljubojevića u 32. minutu. Tim rezultatom se i okončalo prvo polovreme, a već na startu drugog Predrag Milaković mora na kupanje zbog drugog žutog kartona. Pećinčani od tog momenta sa igračem manje na terenu za igru. 10 minuta kasnije Hajduk koristi tu nadmoćnost u broju igrača i preko Ranka Moravca poravnaju rezultat. U 66. minutu potpun rezultatski preokret. Kovilčan u timu Hajduka se upisuje u listu strelaca. Stevan Veselinović postiže gol, za sada 2:1. U nastavku brojne izmene, ali više nije bilo promjena u rezultatu utakmice. Hajduk, Donji Srem 2:1. U ostalim mečevima kola su upisani sljedeći rezultati. Radnički 1910 Šid, Borac Šajkaš 0:5. TSK Temenin, LSK Laćorak 0:1. Sremski Mihaljevci, Indeks Novi Sad 0:1. Šumarogar, Podunavac Belegiš 4:0. Fruškogorski Partizan, Sloga Temerin 3:1. Dunav, Stari Banovci, Radnički Nova Pazova 0:5. Jadran iz Golubinaca je u ovom kolu bio slobodan. U Vojvođanskoj fudbalskoj ligi Grupa Sever su odigrane utakmice 19. kola. Iskra Kucura, Radnički 1918 Ratkovo 0:1. OFK Beče 1918, Hajduk 1912 Kula 0:4. Hajduk Stapar, Tisa Adorjan 2:0. Proletar Ravno Selo, Mladost Apatin 0:2.
Budućnost Mladenovo Obilić igraju 1. aprila. Radnički 1905 Bajmok Sutjeska Bačko Dobropolje 2:0. Bajša Mladost Bački Petrovac 2:0. Vojvodina Bačko Gradište Budućnost Gložan 0:1. Sremska područna fudbalska liga, rezultati 19. kola. Partizan Vitejevci, Napredak Popinci 2:2. Sloga Voganj, Kamen Jašanja 3:1. Polet Novi Karlovci, Zeka Buljubaša, Ravnje 6:0. Podrinje Mačvanska Mitrovica, 1. maj Ruma 0:2. Jedinstvo Ruma, Ljukovo 3:1. Sremac Vojka, Budućnost, Salaš Noćajski 5:0. Borac 1925 Martinci, Hajduk 1932 Šimanovci 6:0. Hajduk Višnjićevo, ČSK 1939 Čotanovci 0:3. U područnoj fudbalskoj ligi Zrenjanin su odigrane utakmice 20. kola. Naftagaz Boka, 2. oktobar Kumane 1:7. Napredak Banatska Topola, MSK Mihajlovo 1:1. Omladinac Ravni Topolovac, Lehen Mužlja 2:1. Polet Nakovo, Banat Čenta 4:0. Delija Mokrin, ŽFK Banat Zrenjanin 1:2. Rusanda Meleci, Bilećanin Sečanj 1:2. Mladost Banatski Despotovac, Borac Aleksandrovo 3:0. Jedinstvo Novi Bečej, Vojvodina Bašaid 3:2. U Međuopštinskoj fudbalskoj ligi Srem, grupa Istok, su odigrane utakmice 16. kola. Jedinstvo Platičevo, Fruškogorac Krčedin 3:0. Polet Nikinci, Planinac Rivica 1:0. Mladost Buđanovci, Car Uroš Jazak 0:5. Hrtkovci, Graničar Obreš 3:0. Sremski Vitezovi, Radnički Irig, Sremac Dobrinci 2:1. Krušedol, Sloga Maradik 1:3. Kupinovo, OFK Brestač 4:2. U grupi Zapad, Sloga 1919 Erdevik, OFK Bosut 1:1. Fruška Gora Ruma, Napredak 2021 Šuljam 5:0. Graničar Radaševci, OFK Bikić, Bikić Do 2:0. Trgovački Sremska Mitrovica, Graničar Kuzmin 9:0. Graničar Jamena, Fruškogorac Manđelos 1:2. Jedinstvo Morović, Napredak Vašica 2:2. Obilić 1993 Kukujevci, Borac Radenković 3:1. Pliz liga je jedna od najmasovnijih i najkvalitetnijih liga za mlađe kategorije u našoj zemlji. Protekle nedelje završena je zimska fudbalska liga, a idejni tvorac i organizator Zdravko Trivković organizovao je u Batajnici svečanu dodelu za najbolje ekipe. Pa evo, zimska Pliz liga je završena. Imali smo 392 utakmice. Do samog kraja su došle, da kažemo, ekipe koje su najbolje se plasirale po rezultatima. Hvala Bogu, nije bilo povreda, nije bilo nekih ekscesa i prošlo je sve u nekom druželjubivom tonu, deca zadovoljna, nova družina, nova poznanstva. Priveli smo kraju na najbolji mogući način. Evo, večeras je dodela pehara i medalja za najbolju decu koja su to pokazala kroz ligu. Spremamo sve za ligu na otvorenom i to je to ukratko. Šta je ono što sledi u narednom periodu, pored narodnog finalnog turnira u Krupnju? Tako je. Kreće nam već za 28. nam kreće liga na otvorenim terenima Fudbalskog kluba Milutinac. Od 22. do 24. smo Pliz završeno takmičenje 5. po redu u Krupnju, gde nam dolaze ekipe iz Bosne, iz raznoraznog dela Srbije. I imamo na kraju 1. juna, to je 31. maja, Pliz Šarić Kup i to bi to bilo za ovu sezonu. Svoje utiske izneli su i neki od trenera. Pa ova sezona za nas kao i svaka druga ovde, mi se uvek lepo provedemo, su najbitnije deca napreduju, deca su srećena. Ove godine smo uspeli da uzmemo i 3 zlatne medalje, tako da veliki uspeh za naš klub generalno. Tako da mi smo i sledeće godine tu sigurno i... Pa super je bilo, najvažnije je zabava za decu i tako je turnir i organizovan kao i ova završnica. Plasman? Plasman, da. Mislim, nebitno je plasman. Oni su, i da su poslednji isto bi bilo kao i da što su prvi, nema veze. To je 2019. godište Deloptikovih beba. Imamo dobre igrače, onako,
uče, motorika im je malo razvijenija možda nego njihovim vršnjacima i onda eto samo zbog motorike su možda nešto napravili kao pobeđivali, inače to je stvarno nevažno, nebitno. Pa što se tiče same lige, ona je podignuta na viši nivo nego ranijih godina, plasmanom moje ekipe sam prezadovoljan jer im je ovo, da kažemo, tek su počeli da se takmiče i prva liga da učestvuju na nekom nivou malo ozbiljnijem i osvojili su prvo mjesto, tako da nema zamerki, sve je kako treba. Šta je ono što očekuje vašu školu fudbala u narednom periodu? Pa što se tiče naše škole fudbala očekuje, ja se nadam ovim rezultatom da dođe još dece, da se širi brojčano stanje i naravno da se poboljša kvalitet u školi fudbala. Nekoliko mališana želelo i da se predstavi našim gledalcima. Zovem se Sofija, a prezivam se Slavnić, a imam godina 6. Za koji ti klub igraš fudbal? Hajduk. I zašto igraš baš fudbal? Fudbal ti se najviše sviđa od svih sportova? Da. I reci mi, kako ti se sviđa ovdje ovaj turnir? Jako lijepo. I da li si ovdje upoznala neke nove drugare? Ne. Ne. I reci mi, imaš nekog omiljenog fudbalera? Ronaldo. Zovem se Novak Kreć, imam 8 godina. I reci mi, u kom klubu treniraš? U Šariću. Koliko već godina treniraš? Sad ću još malo 3. I reci mi, kako ti se sviđa ovaj turnir ovdje u Batajnici? Pa lepo, bilo je sve dobro. I reci mi, i ovdje se družite i sa drugim dečacima, tako? Da. Bogdan Zogović. I reci mi, koliko godina imaš? 7. I koliko već treniraš fudbal? 6 godina. I u kojem si ti klubu? Omladinac. I reci mi, kako ti se sviđa ovaj turnir? Pa dobar. I reci mi, imaš nekog omiljenog fudbalera? Da. Ko? Ronaldo. Na samom kraju, pred početak spektakularnog vatrometa, prisutne je pozdravio organizator Zdravko Trivković. Prvo želim sve da vas pozdravim. Hvala vam na 5 godina druženja i lepih stvari, takmičenja, novih poznanstava. Želim da vas se zahvalim svima na angažmanu tokom ovih 14 nedelja. Pre svega roditeljima koji su dovozili djecu i sve, da se zahvalim svim trenerima na kolegijalnosti i želim vam puno sreće u budućnosti, da ispratimo ovu našu djecu u ovo teška vremena, da ih podržimo i kad pobede i kad izgube, da sve bude na nekom pravom i dobrom nivou. Tako da, hvala još jednom i ako Bog da, već se družimo od 28. na stadionu fudbalskog kluba Milutinac, tako da puno sreće vam želim svima. Odigrane su i druge utakmice ABA 2 košarkaške lige. Ekipa Vojvodine je izgubila u Domžalu od Heliosa rezultatom 80-71. Slovenci su zabeležili i drugu pobedu protiv Vojvodine, tako da su izborili plasman u polufinale. Uglavnom su domaći vodili, ali je Vojvodina često bila na korak od preokreta. Plasman u polufinale izborio i košarkaški klub Široki, koji je u drugoj utakmici savladao Jahorinu Pale u istočnom Sarajevu rezultatom 71-78. Posle ova dva susreta poznato je da će u polufinalu igrati Helios Domžale i Široki. Drugi polufinalni par dobit ćemo posle majstorice u Čajetini. TFT je u drugom meču u Skoplju savladao Zlatibor posle dosta preokreta, a rezultat je bio 87-79. Treći meč ova dva kluba igraće se 31. marta u Čajetini. U Tuzli su igrali Sloboda i Nikšićka Sutjeska. Gosti su slavili rezultatom 71-78 i na taj način su obezbedili učešće u polufinalu ABA 2 košarkaške lige. Košarkaši iz Zrenjaninskog Proletar Naftagasa su zabeležili pobedu u meču protiv favorizanog Pirota. Nije to bila laka pobeda zrenjaninskih košarkaša koji su imali veliku podršku sa tribina Kristalne dvorane u svom gradu. Gost je odlično započeo utakmicu u skladu sa svojim ambicijama i činilo se da će posle 10 minuta igre unaprijed biti poznat pobednik.
19:34. Do kraja prvog dela se ništa nije promenilo na terenu i gost odlazi sa pristojnih 15 poena prednosti. U drugom delu kao da su igrači zamenili dresove. Prvo, treću deonicu Proletar dobija sa 24:16 i posljednju sa 30:19. Deveta drugoligaška pobjeda u rezultatu Proletar Naftagas Pirot 91:87. Ova ekipa je stvarno za KLS i mi smo uspjeli da ih sprečimo u tome. Sljedeće kolo Pazar, to moramo da idemo fokusirani baš dosta. A moja ekipa, moji momci, svaka im čast. Da nije bilo ove odbrane, ne bismo dobili sigurno. Reci mi kako si ti zadovoljan svojom igrom, evo zakucao si za kraj, za pobjedu. Pa, mogle bolje u odbrani, pre svega, u napadu isto, ali ok je bilo skroz. I da li misliš da ste ovom pobjedom obezbedili opstanak? Pa ne. Trebamo još da igramo, da se ne opuštamo sad. Ako se opustimo sad, bit će problem. Prvo bih htio da čestitam ekipi Proletera na fer i korektnoj igri, na fenomenalnoj partiji, poželim puno sreću u nastavku prvenstva. Oni su podigli nivo igre i sad su već da kažem nadam se u bezbednoj zoni, ima još 3 kola, međutim oni dobro igraju, ako dobro igra on ima čemu da se nada, oni su se nadali od početka i evo mogu da kažem da već su ostvarili ovaj cilj. Čestito bi stručnom štabu, Filipu bi čestito Sociku na fenomenalno vođenoj utakmici, Davidovcu na fenomenalnom klubu, Zrenjanin ko grad zaslužuje drugoligaša pa i prvoligaša, fenomenalni uslovi, fenomenalna hala, dobra košarkaška predstava danas. Što se tiče utakmice, veliki broj postignutih šuteva za 3 poena, publika to voli, došli u velikom broju, zahvalim se njima što su gledali ovakvu utakmicu. 17 trojke, teško je pobediti neku ekipu koja da 17 trojke, da se razumemo. Mi smo imali veliku prednost, pali smo pre svega defanzivno, malo zbog skraćenog rostera, zbog povreda, malo i zbog, da kažem, nekih šuteva koji su nas psihički pre svega umorili, tako da na kraju sasvim zaslužena pobjeda Proletera. Kakve su vaše kalkulacije do kraja, da li možete do te druge pozicije? Nadamo se da možemo, mi trebamo pobjedimo sve 3, znači imamo kalkulaciju sad polako da kažem, ima još da se igra, vidjet ćemo od sutra kakvi će biti rezultati. Moj komentar je da smo jedna mlada ekipa i da kogod nas poceni polako će proći jer oni su iskusna ekipa koji žele da uđu u KLS i neću da kažem da smo ih iznenadili jer mi znamo koliko i šta možemo, ali oni od nas to nisu očekivali. Kako si zadovoljan ambijentom, baš je posle dugo vremena onako bilo zanimljivo u hali? Ambijent je bio odličan i bilo je dosta ljudi u hali i dece i to mi se baš sviđa. I šta očekuješ do kraja prvenstva? Do kraja prvenstva osjećam da ćemo dobiti sve do kraja i da ćemo biti sigurni za opstanak u B ligi. U utakmicama 27. kola druge košarkaške lige Srbije su upisani ovi rezultati. Proletar Naftagas Zrenjanin Pirot 91:87, Ivanjica Novi Pazar 93:71, Sloven Ruma Zdravlje Leskovac 65:89, Beko Beograd Niš 71:84, Loznica Kolubara Lazarevac 73:72, Jagodina Mladost Smederevska Palanka 110:99, Konstantin Niš IBC Beograd 83:75, Dunav Stari Banovci Klik Arilje 85:78. U prvoj regionalnoj košarkaškoj ligi Grupa Sever su odigrane utakmice 23. kola. Star Novi Sad Vrbas 90:72, Hajduk Kula Futok 74:72, Apatin Topola 89:62, Stara Pazova Jadran Golubinci 76:69, Petrovgrad Zrenjanin Dinamo Pančevo 90:77, Sremska Mitrovica Željezničar Inđija 102:92. Utakmica Dunav Akademik se igra u sredu. Košarkašice Proletera 023 su u posljednjem 22. kolu druge lige Srbije savladale Kruševičku Bagdalu u Kristalnoj dvorani rezultatom 84:61. Ovom pobedom crveno-bele iz Zrenjanina su potvrdile drugu poziciju na tabeli i naredne sezone će igrati u prvoj ligi Srbije.
Pored Zrenjaninskog tima, u prvu ligu se seli i niški Nibak. Proleter 023 je u ovoj sezoni ostvario učinak od 18 pobjeda i 4 poraza. Ma dobro, kako si rekao, ova danas je bila onako sa velikom razlikom u kvalitetu i nije se ništa dovodilo u pitanje, ali moralo da se odradi maksimalno ozbiljno, pogotovo što smo igrali bez Tijene. Tako da zadovoljan sam i ovom pobjedom i sezonom, najviše pobjedom u Nišu protiv do tad neporažene ekipe Niša koja zajedno sa nama vozi najviši rang, to smo ostvarili u prethodnom kolu, tako da što se nas tiče cilj je ispunjen i do godine smo prvoligaši. Šta možemo očekivati? Sledi jedna malo duža pauza, potom Superliga. Pa sad nam preostaje da formiramo sastav, da pojačamo budžet koliko god možemo i da pokušamo da se ove godine zadržimo, odnosno naredne sezone se zadržimo u najvišem rangu takmičenja. Rezultatom su zadovoljne i igračice tima. Pa da, baš kao što ste rekli, svaka sezona je puna uspona i padova, tako je bila i ove sezone. Nikad nije bilo lako, nikad nismo lako ušli u prvu ligu, ali mislim da je to baš čar i ovo što ova ekipa nosi sa sobom od uvek je upravo to što se ne predajemo do kraja. I ako niko nije verovao, mi smo verovali i ostvarili smo cilj. Da li po tebi možda bila ključna ta pobjeda u Nišu gde ste naneli prvi poraz niškoj ekipi? Kako da ne, mislim da je to bilo iznenađenje za sve osim za nas, kao što sam rekla. Ušli smo rasterećeno, igrali smo onako od srca sve do jedne i zato smo i dobile tu utakmicu baš u gostujućem terenu. Sledi ponovo prva liga, pa koje su tvoje očekivanje? Pa kao svake godine mislim da ćemo se potruditi, da ćemo sve od sebe. Prva liga je mnogo kvalitetnija, ali očekivanja su uvek opstanak, pa se nadam da će to nekada da se desi. Pa ja bih pre svega čestitala protivničkoj ekipi na fer i korektnoj igri. Sad što se tiče celokupne sezone, posle poraza ovde od Požege, svi su negde izgubili nadu, međutim pobedom u Nišu mi smo se vratili na drugo mesto i krenuli ka prvoj ligi, tako da mogu da kažem da sam pre svega ponosna na svoju ekipu jer nismo odustali, pogotovo pred ekipom Niša koja je, da kažemo, najbolja u ovoj ligi, tako da, i neporažena tokom cele sezone, tako da mogu da kažem da sam izuzetno ponosna i da jako puno volim ove ljude, tako da, eto, gledamo se u prvoj ligi opet. Pa ništa, da se nadovežem na nju, jako pre svega naravno protivnicima čestitamo na fer i korektnoj igri. Jako zanimljiva sezona i za igrati i za gledati ko je pratio. Puno uspona i padova od sjaja do očaja, što se kaže, ta dva neočekivana poraza Bor i Požega kući, da kažemo, malo pad forme i naravno put u Niš, ali ne mogu kažem da nismo verovali. Mi smo verovali do tada poražena ekipa, ali čuda se dešavaju. I onda je dostalo da završimo to kako treba kući pred našim navijačima i eto, na najlepši mogući način smo stavili tačku na ovu sezonu. Da li se slažete sa prethodnim sagovornicama da je ta pobjeda u Nišu bila ključna za ovo na kraju slavlje? Pa naravno da je ključna, ali baš smo onako ušli rasterećeno u tu utakmicu, možda i jedinu u ovoj sezoni bez bilo kakvog pritiska i stvarno smo igrale, pa 30 minuta smo igrale izvanrednu košarku, pogotovo u prvom poluvremenu, tako da, eto, opet kažem, timski smo došli do te pobjede i verovali smo jedne u druge, tako da, opet prva liga. To je bio ključ. Kod nas kao i uvek svega ima. Što naš trener kaže, uvek volimo težim putem da idemo, tako da jako sam ponosna na ove devojke. Bilo je svega i teških i dobrih trenutaka, ali najbitnije je da smo mi na kraju svega ovoga jedan veliki tim. Koja je utakmica po tebi bila ključna da se dođe do ovog uspeha? Definitivno Niš, Nibak u Nišu. Regularni deo sezone u Superligi Srbije u konkurenciji odbojkašica je završen. Odigrane su utakmice 22. kola, a zabeleženi su sledeći rezultati. UB, Jedinstvo Stara Pazova 1:3, Spartak Subotica i Jedinstvo Užice 3:2, Radnički Blasters Beograd, Partizan Beograd 3:0, Železničar Lajkovac, Sremska Mitrovica 3:0, Beograd, Leskovac 98 3:0,
Tento Brenovac, Crvena zvezda 1:3. Tabela je poprimila i svoj konačni oblik. Prvi je Tent sa 62 boda, na drugom mestu Jedinstvo Stara Pazova 57 bodova, treći je UB sa 48 bodova, četvrti Železničar 45 bodova, peta Crvena zvezda 43 boda, šesti Radnički Blasters 32 boda, sedmo mesto Jedinstvo UB 30 bodova, osmi Partizan 25 bodova, deveti Srem 21 bod, 10. Beograd 14 bodova, 11. Spartak 13 bodova i 12. posljednje mesto Leskovac 98, 6 osvojenih bodova. Jasno je vidljivo da prvih 8 klubova su i deo nastavka takmičenja kroz utakmice četvrtfinala play-offa. Igra se po sistemu prvi na tabeli sa 8 i tako dalje, a to izgleda ovako. Tento Brenovac, Partizan Beograd, Jedinstvo Stara Pazova, Jedinstvo Užice, UB, Radnički Blasters Beograd, Železničar Lajkovac, Crvena zvezda Beograd. Ovdje je zanimljivo istaći da je Tent svoj prvi poraz pretrpeo upravo u posljednjem kolu protiv Crvene zvezde, pa će biti meč sa Partizanom dodatan test u ambicijama kluba za drugom šampionskom titulom. U Staroj Pazovi sudar imenjaka, a domaće jedinstvo opet ima tim posle jedne sezone pauze vredan da se okiti i drugom šampionskom lentom. UB, koji uvek ima visoke ambicije, je veliki favorit protiv Blastersa i za očekivati je njihov plasman u polufinale takmičenja. Aktualni šampionke iz Lajkovca imaju najteži posao u imenu Crvene zvezde. Ovaj par je svakako i najzanimljiviji i najneizvesniji. Prve utakmice su na programu 2. aprila, revanš dueli 4. aprila, a eventualno treće utakmice 8. aprila. Leskovac 98 će naredne sezone nastupati u prvoj ligi Srbije, a varaz za opstanak će igrati Subotički Spartak sa drugoplasiranim timom prve lige Srbije. Trenutno je to Omladinac Novi Ivanovci. U prvoj ligi Srbije u konkurenciji od Bekaša su odigrane utakmice 24. kola. Klek Srbije Šume Užice 2:3, Smederevo Carina Lucky Star Beograd 3:0, Novi Pazar Vranje 1:093, 3:0, Novi Sad Mladenovac 2:3, Spartak Ljig Dunav Volej Novi Sad 3:2, Ribnica Kraljevo Kosovska Mitrovica 3:1, Sloven Ruma Partizan Bač 3:1. Odbojkašice Inđije su u 24. kolu prve lige Srbije za gošće imale tim iz Kljajićeva. Volej Stars je u Inđiju stigao sa ulogom favorita. Inđinčanke iza sebe imaju dve turbulentne sezone i obe završavaju kao gubitnice. Prvo su, opterećene sa nedostatkom sredstava za rad, napustile superligaško društvo nakon 4 godine uspešnog nastupa u eliti. Ta kriza je nastavljena i u aktuelnoj prvoligaškoj sezoni, iako je gajna nada da se ipak može do opstanka. Ta borba je izgubljena upravo zahvaljujući i rezultatima koji su zabeleženi i u meču sa gošćama sa Sever Bačke. Vodile su Inđinčanke posle prva 2 seta sa 2:0. Prosto su plenile sa igrom i nekako je bilo čudno da taj tim mora među drugoligašice. Prvi set Inđija dobija sa 25:21. Drugi znatno teže, ali potpuno zasluženo 27:25. U trećem na videlu stiže, da tako nazovemo, strah ili boljka moguće maksimalne pobede. Same vraćaju u igru tim iz Kljajićeva koji to obilato koristi i vraća se u meč 17:25. U narednom setu nešto jači otpor Inđinčanki, koje su i dalje mogle do pobede vredne 3 boda. Favoritkinje to ne dozvoljavaju i na semaforu je 21:25. I u tom, po domaći tim, famoznom 5. setu slična priča. Volej Stars dobija tu deonicu sa 12:15 i nosi pobedu u svoje vitrine. Pobedu, ali i nadu da mogu do baraž meča sa Subotičkim Spartakom za popunu Super lige Srbije. Međutim, tu se mnogo pita i ekipa Omladinca
U utakmicama 24. kola su zabeleženi ovi rezultati. Valjevo, Omladinac, Novi Banovci 3:1, Napredak 0:37, Kruševac, Klek 3:1, Inđija, Vole Stars Kljajićevo 2:3, Štrand Volej, Novi Sad, Ivanica 3:1, Lazarevac, Novi Sad 0:3, Crno-Bele 0:11, Beograd, Zlatibor Čajetina 3:2, Borac Čačak Takovo 0:3. Tabela sada ima ovaj oblik. Prvi je Napredak sa 63 boda, na drugom mestu Omladinac 54 boda, treći je Vole Stars 49 bodova, četvrto mesto Valjevo 45 bodova, pete su Crno-Bele 44 boda, šesti Zlatibor 41 bod, sedmo Takovo 40 bodova, osmi Novi Sad 35 bodova, deveti Štrand Volej 34 boda, 10. Klek 33 boda, 11. Ivanica 31 osvojeni bod, 12. Inđija 22 boda, 13. Lazarevac 13 bodova i posljednje 14. mesto Borac Čačak bez osvojenog boda. U okviru poslednjeg 18. kola Superlige Srbije za kuglaše, ekipa Novobečejskog jedinstva ugostila je u domaćoj kuglani ekipu Beograda, koja je ove sezone zaslužila titulu šampiona, ostavši neporažena u svim susretima. Rezultat koji je gostujuća ekipa ostvarila u Novom Bečeju bio je dovoljan za novi rekord kuglane koji su prethodno držali upravo kuglaši Beograda, koji su ovom prilikom oborili 3753 čunja. U prvom paru briljirali su Goran Bugarski i Ervin Komarom i nakon čega je rezultat bio 1:1 uz 20 čunjeva prednosti za Beograd. U drugom paru odličan nastup zabeležio Ivan Milosavljević, koji je doneo drugi poen domaćoj ekipi. Nažalost, slabi rezultat Sebastijana Magde omogućio je gostima da naprave značajnu razliku. U trećem paru Čaba Zavarko i Uroš Papić nisu uspeli da preokrenu tok meča. Utakmica završena rezultatom 2:6. Ovo nam je 16. titula, a Kuglač klub Beograd je osnovan 2001. godine. Sad možete zamisliti kakvi su to uspesi. Maltene skoro svake godine je titula. Pa jesmo, popravili smo rekord, ali to je zahvaljujući što je kuglana malo renovirana i doterana, sad su uslovi znatno bolji. To je ova firma Zako iz Slovačke, koji je glavni šef Vilmoš Zavarko, tako da smo mi popravili ovaj rekord i preko 100 čunjeva. U početku sezone imali smo konkurenta u Crvenoj zvezdi, Crvena zvezda se znatno pojačala, mislili smo da će biti mnogo teže, ali eto, na našu sreću prošli smo lagano, bez poraza. Da, lepo sarađujemo, tu je i selektor juniorske reprezentacije Ivan Mesaroš, sa kojim imamo izuzetne prijateljske odnose, zajedno radimo, ja sam selektor sada trenutno ženske seniorske reprezentacije, on je selektor muške juniorske, tako da smo često na pripremama zajedno, saradnja je na vrhunskom nivou. Sljedeća sezona, ne znam da li ćemo trebati kakva pojačanja, sljedeće sezone nas očekuje Svetski kup u Brčkom, gde igraju šampioni država, nadamo se da možemo da uđemo u 4 ekipe. Novobečejci su sezonu završili na sigurnom 6. mestu. Za ovu utakmicu nismo ništa mi očekivali, mi smo gledali da mi odigramo naše najbolje što možemo, to što smo dogovorili na sastanku da vijamo 3.600, pa nismo do 3.600 došli, ali 3.591 je cifra koja je za nas veoma prihvatljiva, ali nisam ni sumnjao, oni su došli u izuzetnoj formi, 17 utakmica, 17 pobjeda, sad s ovim 18. i kraj prvenstva i normalno odigrali su izuzetno dobro, popravili su rekord kuglane, tako da im čestitamo na tituli i želimo im srećno u Evropi ako budu igrali neka evropska takmičenja. Pre početka sezone smo se dogovarali kako da sastavimo strategiju, da pošto smo ostali dosta na mladim igračima, 2 igrača su nas napustila, ali je očigledno naša mladost, hemija u ekipi i dovelo do toga da smo počeli da pobeđujemo i dođemo do ove 6. pozicije na tabeli, što nam je i bila želja pre prvenstva, da ne brinemo brigu u svakoj utakmici u opstanku, nego da se razigramo i da odigramo što bolje možemo, a i to smo i uradili i ovi su rezultati toga. 6. mesto zacementirano, ni gore ni dole, mi smo zadovoljni, plan ispunjen
i sad idu reprezentativne obaveze, posle pauza, pa priprema za novu sezonu. Jeste malo neiskustvo ovih mladih igrača koji su igrali prosečno u sezoni dobro, ali bilo je i kikseva i onda te 4 utakmice koje smo gubili sa 6, 7, 5, 2 čunja razlike, nažalost uvek je bio u timu jedan rezultat koji je povukao dole i da izgubimo. Kamo sreće da smo tih 8 bodova sad dodamo na ovu, eto nas na drugo mesto i izlazimo u Evropu, ali nikad nije kasno. Mislim da je pred nama budućnost, pred ovim mladim igračima i da će doći i do te situacije da ćemo se boriti za izlazak u Evropu. Plasman odmah iza Beograda obezbedile su ekipe Beogradske Crvene zvezde, Novosadske Vojvodine, Zrenjaninskog Banata i Beogradskog Partizana, koje su se respektivno plasirale od 2. do 5. mesta na tabeli Superlige Srbije, dok su plasman od 7. do 10. mesta ostvarile ekipe Somborskog Vihora, Subotičkog Spartaka, Kljajićeva i Beogradske Tehnohemije.